Bugarska nacionalna televizija BNT i televizija Infokod iz Bosilegrada potpisali su u Sofiji ugovor o poslovnoj saradnji i razmeni programa. Ugovor u Sofiji potpisali su Konstantin Kamenarov, generalni direktor BNT-a, i Ivana Đorđević Metodije, vlasnica televizije Infokod iz Bosilegrada i televizije Infopuls iz Vranja. Uz druge zvanice ovom činu je prisustvovao i Vladimir Ćurguz, ambasador Republike Srbije u Bugarskoj. Pored programa BNT koji će Infokod emitovati za pripadnike bugarske nacionalne manjine u Srbiji, bugarski javni servis se na ovaj način uključuje u projekat koji će u Bosilegradu zajedno da realizuju televizija Infokod i kulturni informativni centar iz Bosilegrada. Reč je o naučnom skupu položaju bugarske nacionalne manjine u Srbiji koji će biti finansiran iz evropskih fondova. Trodnevna rasprava srpskih i bugarskih istoričara u Bosilegradu biće zabeležena na 30 polučasovnih emisija koje će emitovati bugarska nacionalna televizija. Televizija Infokod iz Bosilegrada i emiteri koji budu zainteresovani za ove televizijske sadržaje. Povodom obeležavanja 12. Evropske nedelje prevencije raka grlića materice od 28. januara do 3. februara, po sloganom Stop raku grlića materice i Nacionalnog dana bez duvanskog dima 31. januara, po sloganom Odrasli puši i mene guše, u organizaciji Centra za prevenciju sa polivalentnom patronažom, u prostorijama Centra za prevenciju održan je stručni sastanak uz učešće partnerskih organizacija, na kome je održano predavanje za zdravstvene radnike i saradnike doktora Dragana Pešića na temu zaštita reproduktivnog zdravlja i prevencija polno prenosivih bolesti. Skrenuta je pažnja na karcinom grlića materice kao na jednu od najčešće polno prenosivih bolesti, na jednu od najpreventabilnijih malignih bolesti od koje u Srbiji godišnje novo boli 1244 žena, a 482 izgube život, zbog čega se naša zemlja nalazi u grupi evropskih zemalja sa najvećim stopom obolevanja i umiranja. Po sloganom Stop raku grlića materice sa ovog skupa poručeno je svim ženama da redovno brinu o svom reproduktivnom zdravlju, a da samo jedan dan u godini odaberu za odlazak kod izabranog ginekologa kako bi uradila preventivne ginekološke preglede. U okviru kulturno-prosvetne i duhovne manifestacije Svetoslavska nedelja organizovan je po tradiciji Svetoslavski bal i tom prilikom prisutnima se obratio gradonačelnik Vranja dr. Slobodan Milenković. Čestitajući učenicima i prosvetnim radnicima Savidan, on je govorio o velikim ulaganjima u rekonstrukciju škola i najavio nova koja će uslediti u narednom periodu. On je potom uručio nagrade Sveti Sava laureatima. Najbolja ustanova u oblasti vaspitnog obrazovnog rada za 2017. godinu je Ekonomsko-trgovinska škola. U okviru obeležavanja Dana grada organizovan je tradicionalni marš do Osatice, stazama oslobodilaca Vranja iz 1878. godine. Obraćajući se prisutnima, gradonačelnik dr. Slobodan Milenković je naglasio da su Srbi narod velike i slavne prošlosti. Služenje i parasto s poginulima, delegacije grada, vojske, udruženja potomaka, Subnora, planinarsko društvo Železničar i sportskog udruženja biciklista položili su venci cveće na spomeniku u Osatici.